Mesna industrija Memprom za sve ljubitelje delikatesa donosi na vašu trpezu nove, pikantne okuse jedinstvene na tržištu. Juneća pikant pašteta i juneća pikant pašteta sa suhim mesom. Primamljivi miris pravog suhog mesa kojim smo obogatili ovu paštetu osvojit će svakog ljubitelja gurmanskog zalogaja. Premi blago okusa iz Memproma. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. I dalje neizvjesno kada će biti usvojen budžet Tuzlanskog kantona. Zbog čega su protestovali radnici nekoliko fabrika iz Tuzle. Policija ispituje slučaj navodnog prostituisanja maloljetnica u Lukavcu. Tema sedmice, priprema prvačića za školu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Proizvodnja visokokaloričnog mrkog uglja naš je zadatak. Privredni i društveni razvoj naši su ciljevi. Investicije i osavremenjavanje proizvodnje naš su prioritet. Zadovoljni kupci su naš ponos. Rudnici mrkog uglja Banovići za topliju i svjetliju budućnost. Dobroveče, cijenjeni gledatelji. Ovo je vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Pogledat ćete pregled tematskih priloga i događaja koji su obilježili dane koji su za nama. I dalje je neizvjesno kada će građanima Tuzlanskog kantona na raspolaganju biti budžet. Politička prepucavanja i dalje se nastavljaju, što je potvrda sastanka kolegija Skupštine Tuzlanskog kantona koji je održan u srijedu. Na ovom sastanku kratko su prisutni bili predstavnici kantonalnih boračkih udruženja koji su do petka postavili rok za usvajanje budžeta Tuzlanskog kantona ili će oni povući radikalne mjere. No petak je za nama, a od usvajanja budžeta još uvijek nema ništa. Analizirajući trenutnu situaciju, premijer Tuzlanskog kantona istakao je u srijedu na kolegiju Skupštine Tuzlanskog kantona neprihvatljivim da kanton još uvijek nema usvojen budžet. U cilju što bržeg rješenja ponudio je da vlada Tuzlanskog kantona svakog ponedjeljka sazove sjednicu hitnog karaktera sa novim prijedlogom budžeta, ukoliko skupštinska većina ne želi podržati već ponuđeno. Ne mogu koristiti građane kao taoce da bi aktuelnu vladu prisilili da da ostavku zanemarujući postupak koji se vodi pred Ustavnim sudom. Znači, nek Ustavni sud svoje završi. A vi dobro znate ko je blokirao. Znači, licemjerno je da od mene traže ostavku oni koji su gore u federalnom parlamentu zablokirali bilo koju mogućnost da se ova situacija razriješi. Očigledno stavovi se nisu približili. Imamo prijedlog nekoliko zaključaka. U stvari dva su ključna zaključka. Prijedlog predsjednika kluba SDA koji predlaže ono što je predloženo na skupštini, znači da se traži od vlade da se povuče, a kako bi nova skupštinska većina usvojila budžet. Mi smo o tom zaključku se izjasnili, zaključak je na kolegiju dobio 5 glasova za i 3 protiv, tako da je taj zaključak predsjednika kluba SDA usvojen. Drugi zaključak koji je predložen od strane Dževada Hadžića iz kluba SDP-a odnosi se na zakazivanje nove sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona po hitnom postupku, da se predloži budžet Tuzlanskog kantona koji je već ponudila vlada ili da se isti dopuni sa skupštinskim amandmanima. Ovaj zaključak međutim nije dobio potrebnu većinu. Senad Alić ispred stranke Demokratske akcije koji zastupa skupštinsku većinu istakao je da je za stanje u kojem se našao Tuzlanski kanton neosporno kriva vlada Tuzlanskog kantona i dalje insistira na njenom povlačenju, nakon čega će, kako ističe, budžet biti formiran i usvojen od većine zastupnika. Dok i dalje traje političko prepucavanje, upitali smo da li iko ima razumijevanja za boračke, socijalne i druge kategorije stanovništva koje željno očekuju usvojen budžet. Apsolutno da ćemo imati razumijevanja i oni će biti predviđeni novim budžetom koji bude da donosi nova vlada i nova skupštinska većina. Na današnjem sastanku kolegija Skupštine Tuzlanskog kantona prisutni su bili i predstavnici boračkih organizacija koji su pokazali izgubljeno strpljenje zbog kašnjenja usvajanja budžeta. Politika nas ne interesuje, jedina politika koja nas interesuje je da najbolji sinovi ove domovine imaju pravo na život.
trenutno je pravo na život ugroženo. Nije poznato do kada će se agonija koja sve više ulazi u pore Tuzlanskog kantona nastaviti i ko će u evidentnim političkim prepucavanjima više istrajati, a sve na štetu građana koje predstavljaju. A vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Sejadom Čauševićem u ponedjeljak će na sjednici donijeti novi prijedlog budžeta za ovu godinu. Kako saznajemo, u ovaj prijedlog će biti uvršteni i neki od amandmana nove parlamentarne većine koje je vlada prethodno odbila. Nakon toga trebala bi biti zakazana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. A kao što smo i izvijestili, građani Tuzlanskog kantona su od 1. aprila u blokadi, s obzirom da je odluka o privremenom finansiranju istekla zaključno sa 31. martom ove godine. Nastupio je financijski kolaps, a sve to se negativno odražava ni manje ni više nego na građane. Građani su uskraćeni za mukotrpno zarađene plaće, invalidnine, poticaje i drugo. Kada će doći bolji dani, pitanje je na koje ni oni sami ne znaju odgovor. Danas je nastupio finansijski kolaps Tuzlanskog kantona. Najviše će ga osjetiti građani koji su izgubili nadu bolje sutra, jer su sve isplate u našem kantonu od danas stopirane. Odluka o privremenom finansiranju je istekla, tako da prijedlog budžeta za tekuću godinu u iznosu od oko 360 miliona konvertibilnih maraka mora čekati dan kada će se stara i nova parlamentarna većina dogovoriti. Evo što kaže ministrica financija u kantonalnoj vladi. Nakon toga mi smo samo u mogućnosti vršiti otplatu vanjskog duga i sva ostala plaćanja prestaju do usvajanja budžeta. Evo kako je pojašnjeno, znači nije definirano do kada je taj rok u stvari za usvajanje budžeta. Obustavljena je isplata plaća, invalidnina ratnim, vojnim invalidima i civilnim žrtvama rata, stipendija, jednokratne pomoći za socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Bjedić navodi da ovim prestaje i isplata materijalnih troškova, gdje su najviše ugroženi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. To znači da će ova institucija nastavljati obavljati svoje aktivnosti, ali da je moguće da će doći do prestanka isporuke goriva. Mi nećemo biti u mogućnosti da isplaćujemo socijalna davanja za oko 34.000 korisnika koja takva prava ostvaruju iz budžeta. Prestaje mogućnost da isplaćujemo lijekove, ortopedska pomagala, banjska liječenja i sve ono što pripada borcima po zakonu o dopunskim pravima boraca. Tu su zatim stipendije u raznim kategorijama što se tiče i obrazovanja i boračke populacije. Dok su mnogi građani oštećeni i uskraćeni za teško zarađeni novac, poslanici u našem kantonu šute i bore se za svoje funkcije, ne mareći za posljedice koje će prouzrokovati. U Udruženju građana civilnih žrtava rata Tuzlanskog kantona su ogorčeni ovakvim političkim previranjem. Na ulicu ne mogu, a i da stupe u štrajk, kako navode, ne nadaju se da će nadležni imati sluha. Kako u narodu kažu, pare nisu problem, para nema. Sad treba da podignemo roditelje čija su djeca nastradala, zar i njima do toga? Treba da vučemo ljude koji su u kolicima, na štakama, da oni idu da štrajkuju. Pošto sad ovaj budžet je ovako kako je, nemamo nikakvu informaciju povratnu, postoji li mogućnost u danu, dva, u pet da se dobiju te isplate, hoće li biti, kad će biti, ništa ne znam. Makar da su nam isplatljeno 70% što je federacija poslala. Podsjetimo da nova parlamentarna većina u Skupštini Tuzlanskog kantona na posljednjoj sjednici nije usvojila prijedlog budžeta za ovu godinu, koji je dobio podršku 12 zastupnika Socijaldemokratske partije i jednog zastupnika Saveza za bolju budućnost. Njegovim neusvajanjem dodatno se zaoštrila ekonomska kriza u našem kantonu, koja će možda dugo potrajati. Ani radnici više ne mogu izdržati. Njih oko 100 u srijedu se okupilo ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona, tražeći svoja prava po ko zna koji put. Ponovno se postavlja pitanje da li će livnica čelika Tuzla otići pod stečaj. Radnici Polihema čekaju na uvezivanje radnog staža, a radnici Result Guminga mogu samo gledati u građevinski kostur svoje nekadašnje fabrike. Počela je radnička revolucija.
Radnici, studenti, đaci, policajci neće u planine kao u pjesmi, nego na ulice, da se jednom za sva vremena stavi tačka na nerješavanje njihovih pitanja. Radnici Polihema još uvijek traže sva potraživanja, zbog čega su podnijeli i tužbu. Kako kažu, kada se za 209 radnika uplati 2,5 miliona konvertibilnih maraka, ta sredstva opet idu u budžet. Novac ima, samo što nemaju dobre volje, odnosno neće. Njima je najvažnija njihova fotelja i da naprave nekako rasulo u federaciji, a ne samo u federaciji, to iskorištava i drugi entitet i mi idemo kompletno u propast. Mi to nećemo dozvoliti. 209 ljudi čeka na svoja potraživanja više od 4 godine. 30 ljudi već bi moglo u penziju ukoliko bi im se uvezao radni staž. Sredstva postoje, samo ih treba implementirati za ono zašto su i namijenjena protokolom potpisan 2004. godine između gospodina Burgića, tada predstavnika vlade iz Ministarstva industrije i gospodina Beča, stečajnog upravnika Polihema. Crni oblak nadvio se i nad Livnicom Čelika Tuzla, čiji su radnici u ponedjeljak održali proteste. Kako kažu, žive kao u kamenom dobu. U fabrici nema vode i struje. Da li može neko da mi kaže, ako je potrebna linca, da linca radi, ako nije potrebna da se zatvori, suviži radnicima radni staž, da ne bi došlo do ovoga što dolazi Polihem već godinama. Fabrici od danas prijeti i stečaj. I ponovo isti slučaj. Opet novac, dragi Juriću, koji je trebao do sad da leži u zatvoru sigurno 5-6 godina, a ovi radnici da nemaju kući porodicama, da imaju šta jesti. 50-ak radnika Resold Guminga već 3 godine vodi stečajni upravnik. Ni njima radni staž nije povezan. Ostali smo on inače, niti možemo u penziju, niti možemo gdje se zaposliti. Ne znamo ni mi sami kako i otme živimo. Predstavnici vlade danas nisu bili u zgradi kako bi primili radnike, koji će nastaviti sa okupljanjem i, kako kažu, idu u pravi radnički bum, za koje niko ne zna u šta se može pretvoriti. A kako je potvrđeno za radioteleviziju Slon, policija istražuje prijavu o navodnom prostituisanju nekoliko učenica ekonomske škole iz Lukavca. Navodno, nekoliko maloljetnih učenica ove škole svakodnevno odlazi u stan starijeg muškarca koji se nalazi u blizini ove ustanove po, kako se navodi, novac za cigarete i slatkiše. Saznajemo s druge strane od dobro obaviještenog izvora. Slučaj je, navodno, policiji prijavila jedna od učenica kojoj se povjerila prijateljica i ispričala joj kako svakodnevno odlazi u stan kod 60-godišnjeg muškarca po novac za cigarete i užinu, a za uzvrat završava s njim, kako je navedeno u krevetu. Nakon završetka policijske istrage bit će poznato više detalja. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Mirsad Kebo boravio je utorak u Tuzli na sastanku sa ministrom unutrašnjih poslova u vladi Tuzlanskog kantona Amirom Husićem. Tom prilikom Kebo je izrazio zadovoljstvo stanjem sigurnosti u našem kantonu te čestitao pripadnicima policije na dobro obavljenim zadacima i smanjenju stope kriminala u 2012. godini. Tuzlanski kanton je na dobrom putu da postane zajednica u kojoj policajci sarađuju sa građanima i zajednica u kojoj se policiji vjeruje. U tom pravcu neophodno je da policija ostane izvan političkih previranja i da policajci za svoj rad budu adekvatno plaćeni. Ovo su neki od zaključaka sastanka ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Policajcima uvijek treba reći hvala. Oni su odraz države i koliko ih poštujemo, toliko ćemo poštovati vlastitu državu. Zato stojim iza svih njihovih zahtjeva, uključujući prava na noćni rad i sve ono što svakom drugom građaninu treba da pripadne. Depolitizirana policija ima pravo na depolitizirane plate. Amir Husić, ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, izrazio je zabrinutost zbog neusvajanja budžeta Tuzlanskog kantona za 2013. godinu, jer bi to, kako je kazao, moglo omesti rad policije na započetim akcijama borbe protiv kriminala, ali i dovesti u pitanje njihovu egzistenciju. Ja se nadam da će nakon ovakvih vrlo jasnih poruka i riječi potpredsjednika Kebe i oni koji odlučuju o tim pitanjima zaista imati sluha i u duhu kompromisa riješiti ovo pitanje kako bi MUP Tuzlanskog kantona nastavio ovim pozitivnim trendom.
Statistika govori da je kriminal u 2012. godini opao za 14,34% u odnosu na godinu ranije. Značajno je istaći da je smanjen autokriminal, pa je u 2012. godini otuđeno 49 motornih vozila, odnosno čak 34,03% manje u odnosu na 2011. godinu. Polaganjem cvijeća i vijenaca na spomen obilježjima na Slanoj banji te svečanom sjednicom Općinskog vijeća Tuzla u četvrtak je obilježena 21. godišnjica od kada je Tuzla odlučila uzvratiti udarac na napad. Ovaj novi datum u istoriji zauzima značajno mjesto kao podsjetnik na jedinu ispravnu odluku koju su 1992. godine donijeli odbornici tadašnje Skupštine opštine Tuzla. Tačno prije 21 godinu na današnji dan održana je sjednica tadašnje Skupštine opštine Tuzla na kojoj su svi odbornici raspoređeni u 8 partija donijeli jednoglasnu odluku o pružanju organizovanog otpora i odbrane Tuzle na zakonit način. I kada bih gledao sada sa ove distancije odluke koje je tada vijeće donijelo, mogu da kažem da ni jedan zaključak nije aktuelan. Jednostavno odluka da vijećnici su tada donijeli odluku da Tuzla se brani i da neće dozvoliti stvaranje nikakvih paravojnih formacija, neće se onoga što je po zakonu propisano, se pokazala istorijski kao najpravilnija odluka. Zakonodavna izvršna vlast Tuzle bila je 1992. godine skoro jedina vlast u Bosni i Hercegovini koja je imala sabranosti, strpljenja, pameti i snage postići apsolutni konsenzus. Moramo to obeležavati jer ovo je jedan od značajnih datuma iz novije historije Tuzle pa i Bosne i Hercegovine, znači datum kada je odbornici Skupštine opštine Tuzla donijeli jednu hrabru odluku organizaciji odbrane grada i Bosne i Hercegovine, a pre svega znamo kakvi su bili događaji do toga. Takva odluka je hrabra jer u tom vremenu su među prvim redovima sjedili komandanti JNA ovdje u Tuzli i mislim da su vijećnici smogli hrabrosti da im kažu u lice o čemu se radi. Prije svečane sjednice Općinskog vijeća Tuzla koja je danas održana u istoj sali kao i 1992. godine gdje je izglasana pomenuta odluka, položeno je cvijeće na spomen obilježjima na Slanoj banji. Cijenjeni gledatelji, vi pratite vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra u okviru koje donosimo pregled događaja koji su obilježili dane koji su za nama. I vrijeme je za temu sedmice. U pojedinim školama već je počeo upis prvačića, dok će se u drugim obaviti početkom iduće sedmice. Mališani po prvi put iz bezbrižnog djetinjstva prelaze u školski sistem koji, kako god bio lagan u početku, predstavlja i izvjesnu obavezu. Da savladaju promjenu, mališanima, pored prosvjetnih radnika, najviše mogu pomoći roditelji. Ne uči se za školu, nego za život, kaže poslovica. Stoga je vrlo važno da kad vaš mališan dolazi na upis, dolazi sa pozitivnom orijentacijom prema škole i sa radošću što će pohađati nastavu. Svako se dijete u školi dočekuje s radošću, sa bombonama, uz zagrljaj i upoznavanje. Razgovor nije testiranje, nego opuštena komunikacija kao uvod u zadatak koji slijedi. Crtanje ljudske figure već godinama radimo. To je jedan standardizovani test koji se određuje zrelost djeteta na osnovu elemenata koje je nacrtao, to je Good Enough test. I razgovaramo o nekim običnim stvarima, da vidimo kako on odgovara na neka pitanja, kako razumije neke relacije, šta voli da se igra, koje igračke najviše voli, koga ima kod kuće. Prosto da vidite eto, neke njegove osnovne komunikacijske vještine. Figura koju nacrta dijete može precizno pokazati kolika je njegova intelektualna u odnosu na mentalnu zrelost. Dijete se mora lako uvesti u školski sistem, podsjeća pedagogica Ođaković, bez pretjeranog pritiska. Treba ga navikavati da samo zaželi da uči kroz igru i neosjetno. Na ovaj način ono neće biti svjesno da postepeno ulazi u sve složenije zadatke, a stvorit će mu se radna navika. Tu je naravno uloga roditelja jako velika i mi to uvijek skrećemo pažnju roditeljima već na samom početku, jer postoji tendencija u današnjem vremenu da se djeca što više zaštite. Znači, roditelj izbjegava da dijete opterećuje bilo čim i
kad dijete mora više da uloži, onda je to jako teško. Radne navike počinju od malih nogu, a podrazumijevaju brigu o svojim igračkama, priboru i higijeni. Na tu osnovu dijete će naučiti i kako da izvrši obavezu kao što je zadaća, a da ni ono, a ni roditelji ne shvate to kao pritisak. U Tuzlanskom kantonu uskoro ćemo na broj 112 moći dobiti sve hitne službe. Ovaj centar u današnje vrijeme prirodnih nesreća bit će izuzetno vrijedna investicija za naš kanton. Zaključeno je između ostalog u ponedjeljak na sastanku kojim su prisustvovali ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić sa saradnicima i premijer Tuzlanskog kantona Sead Čaušević. Premijer Tuzlanskog kantona Sead Čaušević i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić potpisali su sporazum o saradnji između ove dvije institucije s ciljem uspostavljanja operativno-komunikacijskog centra Bosne i Hercegovine 112 na sekundarnoj lokaciji i kantonalnog operativnog centra civilne zaštite. Ovo je prvi operativni centar ovoga tipa u našem kantonu u kojem će biti angažovano oko 30 radnika, a vrijednost investicije iznosit će oko 1.480.000 konvertibilnih maraka. Bosna i Hercegovina u slučaju velikih katastrofa dobija da naš operativno-komunikacijski centar ima rezervnu lokaciju u Tuzli, a Tuzla dobija da će u roku 3 do 4 mjeseca biti prvi grad, odnosno prvi kanton koji će se u okviru naših evropskih obaveza pridružiti onima koji na broju 112 mogu da dobiju vatrogasce, civilnu zaštitu, hitnu pomoć. Ideja je potekla od Ministarstva sigurnosti i u prethodnim razgovorima došli smo do toga da bi Tuzla bila jedna od najboljih lokacija za realizaciju ovog projekta, jer se radi o sekundarnoj ili rezervnoj lokaciji jednog sistema koji je vrlo značajan kad je u pitanju ova oblast. Vlada Tuzlanskog kantona će obezbijediti adekvatan prostor i osoblje, dok će Ministarstvo sigurnosti instalirati i održavati potrebnu opremu. Realizacijom projekta Tuzla će postati sekundarna ili rezervna lokacija u ovoj izuzetno važnoj oblasti. To je jedan sistem koji nama puno znači, jer praktično ta oprema će biti ovdje i ona, obzirom da je to rezervna lokacija, znači ona će služiti samo onda kad se ukaže potreba, jer ključna lokacija je u Sarajevu, ali je za nas zapravo primarno, jer ćemo mi tu opremu koristiti za vlastite potrebe. Potrebno da se i građani što više angažuju, da što više kontaktiraju opštinska i kantonalna predstavništva, pa i u onim periodima kad nije, znači kad nema problema, kako bi se izvršila pravovremeno priprema i kako bi se zadovoljili svi prethodni uslovi da ne bi dolazili uopšte do poplava. Iako se radi o rezervnoj i alternativnoj lokaciji, za Tuzlanski kanton će to biti primarna lokacija, jer će upotrebom ovog sistema biti u prilici da na najmoderniji način povežu Tuzlu sa ostalih 12 općina u Tuzlanskom kantonu. To će prvenstveno u nepredviđenim situacijama sigurno omogućiti kvalitetniji i brži odgovor. A niske temperature zraka koje su se zadržale uvjetovale su prolongiranje nastavka radova na izgradnji nadvožnjaka na sjevernoj saobraćajnici u Tuzli. No, radovi se uskoro nastavljaju, a građani, posebno vozači, bit će na vrijeme obaviješteni o zatvaranju pojedinih saobraćajnica. Iako je proljeće kalendarski stiglo, sunce bi trebalo malo jače zagrijati kako bi se nastavili građevinski radovi na nadvožnjaku u centru grada. Za sada ovu prelijepu, iako nedovršenu građevinu, koriste jedino pješaci. Služba za komunalne poslove još uvijek nije u mogućnosti da uvede izvođače zbog vremenskih uslova. Izvođači bi trebali da uđu u posao oko 15. aprila i u oko 30 radnih dana da završe poslove na samom nadvožnjaku i pristupnim cestama. Prema izjavi Berbića, služba za komunalne poslove općine Tuzla će od 15. aprila pa do polovine maja zatvoriti i dio saobraćajnice od Džindijske džamije prema bolnici Gradina. Razlog tome su radovi na kompletnoj sanaciji klizišta koja su se pojavila uz kompletnu trasu puta prema bolnici Gradina. Mi očekujemo dakle da će u drugoj polovini maja mjeseca most, odnosno transverzala koja veže Džindičku džamiju i Lesninu biti potpuno u funkciji sa svim prilaznim cestama, parking prostorom na bivšem mjestu stadiona 2. oktobar, kao i kompletna sanacija
ceste i prema bolnici Gradina, odnosno otklanjanje posljedica slijeganja koje se pojavile radi intenzivno korištenja ove saobraćajnice. Završetkom pomenutih radova općina Tuzla će svakako dobiti još jedan plus kada su u pitanju projekti iz komunalne infrastrukture, a građani će moći uživati u novo izgrađenom prijelazu i skraćenom putu prema Panonskim jezerima. Uposlenici javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla kao i svake godine vršit će akciju odvoza krupnog i kabastog otpada u mjesnim zajednicama na području naše općine. U akcije se mogu uključiti svi građani koji će na ovaj način doprinijeti čistoći okoline, ali i potaknuti druge da razvijaju ekološku svijest. Stepen ekološke svijesti i kulture odraz je spoznaje i vrednovanje odnosa pojedinca prema životnoj sredini. S ciljem poboljšanja kvalitete izgleda grada, pored komunalnih redara koji djeluju pri Ministarstvu za zaštitu okoliša Tuzlanskog kantona, uposlenici javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla djeluju u ovom segmentu. Prema planu i programu odvoza i deponovanja komunalnog otpada na području općine Tuzla za ovu godinu, u aprilu će sprovesti akciju proljetnog odvoza krupnog i kabastog otpada. U posljednjih dvije godine imamo aktivnosti proljeće i u jesen, znači prikupljanje krupnog i kabastog otpada. Došao je na red i proljetni dio. Proljetna akcija organizovanog odvoza krupnog i kabastog otpada predviđena je u vrijeme redovnog odvoza komunalnog otpada od 15. do 22. aprila od 8 do 14 sati. Ova aktivnost je besplatna, a u akciju se mogu uključiti svi građani preko savjeta mjesnih zajednica u kojima žive ili pozivom na broj ovog preduzeća 302555. S tim što u ovom periodu do 15. aprila naši će radnici, odnosno ekipa koja je zadužena za kontakte sa mjesnim zajednicama, obići mjesne zajednice, utvrditi termine i podijeliti propagandni materijal. Bitno je naglasiti da u krupni i kabasti otpad ne spada građevinski materijal, šljaka, pepeo i ostaci vozila i da se ovakva vrsta otpada odlaže na zato predviđena mjesta. U stambenim objektima je to pored kontejnera, a u individualnim stambenim objektima je na pored kanti gdje inače odlažu svoj komunalni otpad. April je mjesec čistoće, period kada se želi ukazati javnosti na probleme koji nas okružuju, a koji su najčešće uzrokovani ljudskim nemarom i nedostatkom ekološke svijesti. Početkom proljeća uposlenici ovog preduzeća počinju sa proljetnim čišćenjem i pranjem ulica, kao i sa čišćenjem gradskih parkova. A vremenske neprilike gotovo da više ne mogu nikoga iznenaditi. Navikli smo da se jedan naizgled proljetni dan može pretvoriti u noć sa temperaturama ispod nule, dok na sljedeće jutro može dočekati snijeg. Sudeći prema prognozama meteorologa, u aprilu se očekuje promjenljivo vrijeme s toplim i hladnim periodima. Statističke analize ukazuju da će srednja temperatura u aprilu biti nešto ispod višegodišnjeg prosjeka. U aprilu se očekuje dosta promjenjivo vrijeme sa izmjenama toplih i hladnih perioda. Srednja temperatura u aprilu mjesecu bi trebala da bude ispod višegodišnjeg prosjeka. Prosječna temperatura u Tuzli za april mjesec iznosi 10,4 stepena. Padavine se očekuju i narednih dana, ali će one tokom cijelog aprila biti iznad višegodišnjeg prosjeka, te se na području Tuzle očekuje oko 76 litara po metru kvadratnom. Padavine, one će biti nešto izraženije jel, u prvoj polovici kao i početkom treće dekade, kada očekujemo jel, na uslijed nešto nižih temperatura, na većim visinama i pojavu susnježice, odnosno snijega. Poboljšanje vremenskih prilika očekuje se tek u drugoj polovini aprila, kada bi temperature mogle biti i iznad višegodišnjeg prosjeka. Više vijesti pročitajte na portalu www.rtvslon.ba gdje možete pogledati i snimak emisije. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Vijesti pratite i na teletekstu televizije Slon Ekstra. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve za večeras. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja.